Od početka akcije 1. januara podeljeno je 3900 vouchera, što je za 57% više nego prošle godine u istom periodu. Pomoćnica ministra za turizam Renata Pindžo ističe da je procedura prijave građana pojednostavljena, kao i da su penzioneri najzainteresovaniji. Trudili smo se da pojednostavimo proceduru. Penzioneri su ti koji se najmanje žale i to su naši najverniji korisnici, objašnjava Pindžo. Navodi da je više ugostitelja prijavljeno, kao i da je raznolika ponuda prijavljenih ugostitelja. Ostavili smo mogućnost da novo otvoreni objekti i ugostitelji koji se nisu prijavili mogu to da učine tokom cijele godine i ta lista se ažurira svakog petka, napominje Renata. Tvrdi da su se iskristalisali destinacije kao i da su najtraženiji vaučeri za banjski turizam. Vrnjačku banju, Soko banju, Prolom banju, Banju Kanjižu, Banju Koviljaču. Također traženi su i planinski centri Zlatibor, Kopaonik, Tara i Divčibare. Govoreći o broju stranih turista, Renata naglašava da je iz godine u godinu povećan broj turista iz drugih zemalja. Raste broj stranih turista i to je negde oko 13%. Planinski i banjski centri su prepuni stranih turista. To su pre svega turisti iz regiona, ali iz Nemačke i Kine. Kada je reč o očekivanjima da Srbiju tokom ove godine poseti 3 miliona turista, Renata smatra da su to realna očekivanja. To su realne projekcije. Koncentrisali smo se na tržišta gdje se očekuje priliv turista i radimo sa nacionalnim aviokompanijama. Ističe da su u toku dva konkursa Ministarstva turizma. Jedan se odnosi na lokalne samouprave koje mogu da se prijave za sredstva za infrastrukturne projekte koji će doprinijeti razvoju turizma, a drugi konkurs je namijenjen privatnim ugostiteljima i da su veoma povoljni kreditni uslovi za unapređenje turističkog potencijala, a zainteresovanost velika, navodi ona. Potrebno je pratiti sveže ideje i sinergijom privatnog i javnog sektora turizam će ostvariti svoje rezultate, zaključuje Renata Pinčo.